veliki šef odlučio da iznenadi zatrukare, te odlučio da im pomrsi svima konce. Kako je najavljen ulazak Ivane Aleksića, supruga Nenada Aleksića, gledoci su iznenađeni kada su vidjeli novu učesnicu. Voditeljka Dušice Jakovljević najavila je da na velelepno imanje ulazi Zorica Erić. Zorica, inače pobjednica takmičenja, nikad nije kasno od prošle sezone. I studija im saopštila i odluku velikog šefa o kolektivnoj kazni. Svi ste kažnjeni smanjenjem budžeta od po 1000 dinara zbog nepoštovanja emisija Šetate se, pričate, saopštila je Dušica.